pametni i uspješni ljudi govore šta hoće. Svi su oni rekli šta hoće. I ako oni budu ustrajni na ovome što su rekli, pobjedit će i napravit će državu. Bošnjaci će biti vrlo dobri partneri srpskom narodu, a Sandžak će biti sigurno dobar komšija srpskoj državi. Ako stane srpska država, bit ćemo komšiji. 4. novembra izlazimo svi na glasanje. Glasat ćemo, izabrat ćemo Bošnjačku narodnu skupštinu. Zapamtite, Bošnjačku narodnu skupštinu. Da riješimo i status Sandžaka i status Bošnjaka i da smo sposobni da napravimo državu sretnih ljudi. Iz ove naše, da kažem, demokratske Republike Srbije i da nakon toga svi zajedno gradimo jednu evropsku, normalnu, pravnu državu Srbiju, državu svih njenih građana, koja će biti zasnovana na vladavini prava, pravnoj sigurnosti i jednakosti pred zakonom.